Bati loke crvena. Milion do milion i 300.000 skovila ljutine. Izuzetno ljuta, prelepog voćnog mirisa i ukusa. Na borana preteće jarko crvene boje. Plodovi su veliki. Pigmentisanje je perfektno. Plod je zdrav, u organskoj proizvodnji vrlo retko naći tako nešto. Biljka je u odličnom stanju. Zameće je prisutno na svakoj rodnoj grani i perfektno izgleda. Treba je imati, rastla u organskoj proizvodnji, već sam je brao i prorađivao da bi mogla da iznese svoju plodovu masu, pošto je seme dobijeno iz Indije direktno i prilagođava se našim klimatskim uslovima i bori se sa ovogodišnjom manjom količinom sunca, a većom količinom padavina. A za jolokiju, pošto je poreklom iz Indije, mnogo je bitno sunce, to je održava.